Američki potpredsjednik Joseph Biden posle 18. maja dolazi u posetu Sarajevu, Prištini i Beogradu. Tim povodom koleginica Jela De Franceschi je razgovarala sa Danielom Nelsonom, političkim analitičarem i direktorom konsultantske firme Globalni koncepti i komunikacije, koji kaže da potpredsjednik Biden tamo stiže, kako se izrazio, bez štapa i šargarepe. Drugim rečima, Biden neće nuditi ni podsticaje, niti će pretiti svojim zagovornicima, već će razgovarati o potrebi ubrzanja unutrašnjih reformi. Biden is going to address these issues. He's going to talk to the Serbs. Biden će pokrenuti ta pitanja. U Beogradu će istaći potrebu da Srbija postane integralni deo Evrope. Srbi se kreću ka Evropskoj uniji, ali puževskim hodom. Taj hod usporavaju problemi kao što su korupcija, politika mešanja u unutrašnje stvari Kosova i krhko stanje demokratije u samoj Srbiji. Potpredsjednik Biden od Beograda očekuje energične mere na sva tri fronta, nastavlja naš sagovornik. What would Biden want to hear? He'd want to hear that there is in fact On bi želeo da u Srbiji čuje ne samo verbalnu predanost, već konkretnu i vrlo brzu akciju u rešavanju pomenutih pitanja. Ukoliko bi takav proces bio pokrenut, Vašington bi pružio snažnu podršku prijemu Srbije u NATO i Evropsku uniju. Biden također želi da čuje od lidera u Beogradu da neće potkopavati nezavisnost Kosova posticanjem separatizma ili secesije u delovima u kojima živi srpska manjina. U susretima sa srpskim liderima, američki potpredsjednik posvetit će posebnu pažnju odnosima između Republike Srpske i Srbije, kaže Nelson. RS and Dodik, their constant threat. Stalne pretnje odcepljenjem koje stižu iz Republike Srpske i od strane premijera Milorada Dodika indirektno predstavljaju poziv Srbiji da se proširi na račun Bosne i Hercegovine. Potpredsjednik Biden bi želeo da dobije pouzdana uveravanja od strane predsjednika Tadića i drugih u Beogradu da oni ne prihvataju takve ideje. Naš sagovornik ističe da po oceni američke administracije Bosna i Hercegovina još uvijek nije ostvarila potrebnu stabilnost. Potencijalna opasnost od sve češćih kršenja Dejtonskog sporazuma, pa čak i izbijanja nasilja, nije uopšte mala. Bosna i Hercegovina još uvijek nije celovita država, niti posjeduje pravu vladu. S izuzetkom Sarajeva i još nekoliko mesta u Bošnjačko-Hrvatskoj federaciji, Bosna i Hercegovina i dalje ne funkcioniše kako treba, ni kao ekonomska, niti kao društvena zajednica. Biden će svakako želiti da čuje od lidera u Beogradu da li nameravaju da podstiču rasplitanje Dejtonskog dogovora. U razgovorima u Prištini potpredsjednik Biden će pre svega istaći američku podršku nezavisnosti Kosova, nastavlja naš sagovornik. This is a fact now. And the sooner that everyone in Belgrade To je sada gotova činjenica. Što brže budu svi u Beogradu to shvatili, bit će bolje za Srbiju i za region u celini. Mislim da će Biden preneti Kosovarima da Sjedinjene države podržavaju nezavisnost Kosova, kao i da očekuje od premijera Hašima Tačija da pređe sa reči na dela u pogledu evropeizacije Kosova. Biden će želeti da razgovara i sa predsjednikom Fatmirom Sejdiuom. On će od dvojice kosovskih lidera posebno tražiti da osiguraju bezbednost i ljudska prava srpskoj manjini i zaštite srpske kulturne i verske spomenike na Kosovu. Mada potpredsjednik Biden neće ovog puta posjetiti Podgoricu, naš sagovornik se osvrnuo i na izglede za ubrzani prijem Crne Gore u Evropsku uniju i NATO savez. Montenegro has moved ahead. Crna Gora je napravila izvesne pomake. Vlasti sarađuju sa Haškim tribunalom i pružile su ruku pomirenja Hrvatskoj. Međutim, Crna Gora je u ekonomskim nevoljama. Nedostaju joj moderna infrastruktura i industrijski kapaciteti, izuzev jedne fabrike aluminijuma u kojoj je uložen ruski kapital. U crnogorskom priobalnom pojasu najveći uloženi kapital je također ruski, a ne zapadni. Tu je i problem korupcije. Sve su to teškoće koje moraju da se reše pre ulaska u evropski klub. Međutim, pozitivan odnos prema transatlantskim vrijednostima i strukturama pomaže Crnoj Gori u ostvarivanju čvrstih veza sa Amerikom i Evropom, zaključio je Daniel Nelson, šef konsultantske firme Globalni koncepti i komunikacije sa sedištem u Aleksandriji u Virginiji.